بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ونصلي ونسلم على رسول الله. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانك تجعل الحزن اذا شئت سهلا. Ovo su naše druženje subotom i govorimo o tome kako je sve počelo. Imali smo onaj naš serijal hudbi petkom, vidjeli smo kako će se završiti. Sad nas interesuje kako je sve počelo i krenuli smo od početka, jer jedino se na početku može razumjeti ovo današnje stanje među muslimanima, kako, ko je i koliko zaluto, ako je zaluto ili ako je upravo. I mi smo sada stigli do perioda kada je poslanik alejhi salatu vesselam ušao u Medinu. I rekli smo šta je prvo kazao, jel tako je mi? Interesuje nas sada šta je prvo uradio. Šta je kazao, čuli smo. O ljudi, širite sela međusobno, hranite gladne, klanjajte noću kad ljudi spavaju, ući ćete u džennet bez prethodnog kažnjavanja. Znači ući ćete u džennet sa selametom, bez ikakvih problema. Ali šta je uradio? Sad po nekoj logici naših ljudi danas, kad neko pravi državu, neko pravi društvo, šta bi prvo trebao da napravi? Prvo policiju i vojsku da se obezbedi, jel tako mi? Pa onda da uzme sve tokove novca u svoje ruke, jel tako mi? Pa svi koji nešto znače, tada su bili pjesnici, danas su to novinari, mediji, pod svoju kontrolu, pa izgradnje ekonomije, daj fabrike, daj ovo, naš narod stalno viče, kad god se napravi kakva džamija, daj fabriku. Je li tako? Prvo što je poslanik alejhi salatu vesselam napravio, napravio je svoju džamiju. Zašto prvo džamiju? Zato što ako nemaš odvojenog čovjeka, ako nemaš čovjeka koji je povezan sa Allahom džamijom, Šta si napravio? Nisi napravio ništa. Jer odgojen čovjek će napraviti sve, nije problem. Kao što su ashabi za 20 godina napravili najveću civilizaciju koja postoji do danas. Ali kad su napravili civilizaciju? Kad su prošli poslanikovu školu i odgojili se u džami poslanikovu. Ali ih slavno sam. I tu se razlikuje logika materijalista od logike ljudi koji vjeruju u Boga. Kod materijalista oni razmišljaju stomakom i dajemo fabriku. Ljudi koji su vjernici, poslanici posebno, njihov zadatak je da odgoje čovjeka. Da ga odgoje u duhu vjere, u duhu imana, u duhu pokornosti Allahu džellešanu, u duhu ovoga, pogotovo Arabe. Arabi su po prirodi jako tvrdoglavi ljudi. I sad je njih trebalo naviknut na pokornost poslaniku srca. To je odgoj, to je proces. Evo svi imamo porodice. Pa jedno dijete dok navikneš klanjat, jednom sedmičnom mektem dok ga dovedeš muke. Zamisli, cijeli narod treba da odgojiš i da se pokorava Allahovim naredbama, naredbama poslanika sa Allahom. Za to treba mjesto. A nema boljeg mjesta nego poslanikova džamija. Međutim, nije to išlo tako glatko. Da vidimo kako je sve bilo. Prvo, hajde da razumijemo Medinu. Gledajte. Ovdje je malo, ja sam to malo manje, ali valjda ćete vidjeti.
Medina je u doba kada je poslanik došao imala oko 15.000 stanovnika, prema historijskim izvorima. Poslanik je u Medini boravio 10 godina, kada je umro na oprosnom hađu, sabralo se muhađira, sabralo se iz okolnih plemena ljudi koji su htjeli da žive u poslanikovoj blizini, na oprosnom hađu iz Medine je krenulo oko 30.000 ljudi. I toliko se računa da je 30.000 stanovnika imala Medina kada je poslanik preselio. Za ono doba, to je ozbiljan gradić. Ozbiljan gradić. A 30.000 i danas nije malo mjesto. Medina je imala dva plemena. Sastoji se iz dva plemena. Jedno pleme se zove Eus, drugo pleme se zove Hazreć. I oni su sačinjavali tih 15.000 stanovnika. Do dana dolaska poslanika, Eus i Hazreć proveli su u ratu koji je trajao, vjerovali ili ne, 140 godina. Takvi su bili ratovi prije islama među Arabima u Džahilijetu. 140 godina trajao je taj medinski sukob između Eusa i Hazređa. E, pazite sada. Da biste razumjeli jednu stvar, koliko je kompleksno društvo bilo u Medini. U Mekki nije bilo, u Mekki je bio Kurejiš i neka plemena i svi su bili Arapi mušici. Znači, vrlo prosto, jednoslojno društvo, bila je borba između tevhida i širka. I zato u mekanskim surama vidjeli ste, nema priče o jevrejima, nema priče o kršćanima, nema priče o sljedbenicima knjige, jer ih nema tu u Mekki. Ali čim dolaze medinske sure, zašto? Zato što je oko Medine živjelo u to doba 26 jevrejskih plemena. A svi su se naselili zbog toga što je u Tevratu rečeno gdje će biti hidžra poslanike. 20 i nekoliko, oni kažu neif, to je između 3 i 9. Znači, preko 20 plemena bile, ali najpoznatija su tri plemena, Benu Nezir, Benu Kajmukada i Benu Kureiza, s njima je poslanik imao otvorene ratove i sukove itd. I oni su bili najveća njihova plemena. Sve je to stanovalo oko Medine. Znači, usložnjava se društvo. Prvo dolaziš, poslanik i ashabi su došli u Medinu koja je zvala se tada Jesrib. Nije se zvala Medina. Tek kad je poslanik došao, ona je prozvana Medinetu Nebi, vjerovjesnikov grad. A onda je skraćeno dodato El Medine. Pa su neki dodali još El Medinetu Munawara. Tek poslije dolaska poslanika. Do tada se zvala Jesrib, a u prevodu na našem jeziku Jesrib znači grozno mjesto. Imali su tako lošu klimu, da svi ashabi koji su došli iz Mekke, a vidjeli ste kako u Mekke vruće, svi su se razboljeli na pluće. I znate li poznate hadise gdje je poslanik tada zbog plućnih bolesti preporučio da se pije devina mokraća i devino mlijeko. I dan danas Arapi se liječe sa tim od pluće. Do te mjere da je poslanik a.s.v. kad je došao u Bekr bolestan, bila bolestan, kažu Allahu poslaniće, šta da radimo? Čak je bila, spominju se neki stihovi, poželio Meku, hem žal za Meku, ostavili kuće, ostavili porodicu, došli sad u nepoznatu, hem došli u područje gdje je jako ružno za disanje, za sve te stvari. I poslanik alejhi salatu vesselam okreni se i uputi Allahu dželešanu u dom. Ta dola je ostala zapisana u dostupnim hadijskim zbirkama gdje je kazao, Allahu moj, omili nam Medinu kao što volimo Meku i još više. I onda je kazao još, Allahu moj, učini ovo mjesto zdravim, a bolest njenu prenesi u mjesto Džuhfa. Džuhfa je danas mjesto udaljeno od Medine 34 km. I da danas niko tu ne stane, to je stijeni pjesak.
I onda je proučio treću dovu i kazao je, Allah moj, Ibrahimovom dovom je napravljen harem u Mekki. Ibrahim je napravio harem u Mekki, Allahovom naredbom, Džebrajlom pokazao gdje će stavi granice. Ja te molim da haremom učiniš i Medinu kao i Meku. I tako je bilo. Poslanikova dova, sve tri dove poslanika su prihvaćene. I od toga dana svi vjernici vole jednako otići u Medinu koji u Meku. Čak će često ljude nekako se ljepše osjećaju i širokogrudnije u Medini nego li u Meki. Iako je lijepo na ovo mjesto. I Medina je harem kao i Meka. Ima cjelokupan status između Meke i Medine. Postoji rasprava među učenjacima. Obzirom da je i Meka harem i Medina harem. Ali u Medini se nalazi nešto što u Meki nema, a to je poslanikovo tijelo. Sallallahu alejhi ve sellem. I odatle se potegla rasprava među učenjacima koje mjesto je vrednije danas, Meka ili Medina. Jedino malikijski mezheb, ima Malik koji inače živio u Mekki i boravio u Medini, ima Malik i malikije smatraju da je Medina vrednija od Mekke. Ostatak uleme, džumhur, hanefije, šafije, hanbelije i većina muhaddisa, smatra da je Mekka ipak vrednija, a zato koristi dokaz hadis u kojem je poslanik alejhi selam kazao da namaz u Mekki vrijedi kao 100.000 namaza na drugom mjestu. A u Medini samo 1.000. Što znači da ipak vrijednost Mekki u tom vjerskom smislu je jača od vrijednosti Medine. A kod Allaha Đelešanu je svo znanje. Znači, da ponovimo sažetak. Poslanik dolazi u Medinu i više nije društvo jednoslojno. Nalaze i zaraćena plemena 140 godina ratova. Iz generacije u generaciju neprijateljstvo među njima. I dolazi Islam i od njih pravi braća. I to im Allah Dželešanu kaže u suri Ali Imran. Vezkuru, sjetite se i spomenite Allahovu blagodat i elefe bejne kulubikum. Kada je spojio vaša srca, a bili su u sukobu. Generacijsko. I Islam je taj koji je spojio njihova srca. Današnji Arabi ponovo se vraćaju u doba prije Islama i ponovo je kuka i motika među njima. I neće se podići dok ponovo ne bude Islam taj koji će ispojiti. To je prvi sloj. Znači, dolazi u društvo tako. Dobro. Primaju Islam, prestaje vrati. Zatiče i vrije. To je prvi put da se poslanik susreće sa nekim koji je imao knjigu prije. 20 i nešto promijena. To je drugi sloj društva. I to nije običan, to su znači učeni ljudi, imaju knjigu, znaju šta su poslanici, znaju šta je objava, znaju šta je šerijat, znaju šta je vjera, sve znaju. I u Medini se pravi treći sloj društva koji je vrlo nezgodan, a to su munafici. Toga nije bilo u Mekki. U Mekki je bilo ili mušrici koji su otvoreni nevjernici, ili su muslimani koji su patili zbog svoje vjere. Poslanik dolaskom u Medinu dobija novi sloj društva, a to su munafici. Šta su munafici i kako su oni nastali? Slušaj ovako. Pred sami poslanikov dolazak bio je jedan čovjek, velikan Medinske doline. Zvao se Abdullah ibn Ebu Selul. Ibn Ebi Selul.
Abdullah se zove. On je veliki trud uložio da izmiri medinska plemena Eus i Hazreć. I on je bio na korak da to napravi. I iz zahvalnosti prema njemu, ta plemena su namjeravali da ga imenuju za kraljem. Abdullah ibn Ebi Selum. On je bio iz plemena Hazreć. Ali je plemenu Eus dao neke ustupke, halalio im neke krvarine s ciljem pomirenja. I to je prošlo i trebalo da on bude kralj. I dolazi poslanik i od toga ne bude ništa. Od tog trenutka kada mu je uzeta kraljevska stolica, on oko sebe okuplja značajan broj ljudi u Medini iz plemena Hazreć i prve dvije godine neće da čuju za islam. Neće da čuju ni za poslanika, ni za bilo šta. Jer oni su smatrali njega kada je došao u Medinu, alejhiselam, da im je ukrao vlast i Srbiju i regiju. I to je trajalo do bitke na Bedru. Kad se dogodila bitka na Bedru, oni su vidjeli da je poslanik ojačao, da u Medini se pravi nešto ozbiljno i oni donesu plan, kažu, ajde da mi javno priznamo islam, a u tajnosti su ostali nevjernici i mušrici kakvi su i bili prije. To su munafici. Tako su munafici nastali zbog vlasti. Ali zato što je poslanik alejhiselatu vesselam ojačao, oni su shvatili da je njima bolje da kažu hoćemo. I prema tome munafik ne može se postati slučajno. Munafik je životno opredjeljenje. Znači, ko je munafik? Da ponovimo još jedan. Munafici su ljudi koji su u srcima i dušama nevjernici. Znači, njihovo životno opredjeljenje je da ne vjeruju. Ali kažu da su primili islam, posvjedoče kelime i šehade iz nekog razloga, iz nekog interesa. Da li je politički, da li je ekonomski, da li je ovaj ili ono. To su munafici. E sad, velika je greška ljudima, meni neki dan u Zenci dođe čovjek, onako prijatelj na kafu, i kaže, tebi Boga ti reci, šta je to munafik? On je slušao hudbu i on je stekao takav utisak da je možda i on munafik. Tebi reci, šta je munafik? Rekao, to je čovjek koji je nevjernik, ali iz nekog interesa kaže da je muslim. A pa nisam ja, kaže to. I tu je greška ljude, znači munafik je životno opredjeljenje i ne može se postati slučajno. Ali one tekstove vjerske gdje se spominju koliko je opasno munafik, bitni, to se sve tumači zbog osobina munafika koje musliman nekad može imati kod sebe. I onda su ashabi i ulema i pobožnjaci i do dana današnjeg bojali su se tih osobina da se nađu kod muslimana. Ali ako se nađe neka osobina munafika pri muslimanu, to ga ne čini munafikom, nego ima jednu osobinu koju treba da se riješi. Je li to u redu? E sad. Munafici nisu bili bezazlen sloj u društvu u Medini. To se pokazalo u bitci na Uhudu. Prvi put su to pokazali zato što su na Uhudu, jer je, oni su zahtijevali kada je bila bitka na Uhudu, bio je prijedlog da borba bude u Medini, da se ne izlazi van. I to je čak i poslanik zagovarao u prvo vrijeme. Međutim, većina je odlučila da izađu do brda Uhud. I ovaj Abdullah sa svojom grupom odlučuje da to iskoristi i kaže, ja neću, moji se prijedlozi uopšte ne usvajaju,
mene niko ovdje ništa ne pita, ja i moji ljudi se vraćamo i povuče trećinu vojske. Či zamisli koja je to snaga bila u to doba. I onda nam može biti jasno zašto Kur'an toliko govori o munaficima u Medini. Nema govora o mekanskim surama o munaficima. Sura Bekare, recimo, počinje 5 ajeta o vjernicima. 2 ajeta o nevjernicima samo. I onda 13 ajeta o munaficima. 13 ajeta. Znači više nego i o vjernicima i nevjernicima zajedno govori o munaficima. Skoro duplo. Jer su predstavljali ozbiljnu snagu, ozbiljan sloj društva u Medini, u doba poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim dolazi sura Teube. Cijela sura Teube je posvećena munaficima. Zato je Ibn Abbas suru Teube nazvao Al-Fadiha. Fadiha sura koja razotkriva, sramoti, iznosi sve ono što munafici skrivaju, sura Teube iznosi. Ima cijela sura, zove se Al-Munafikun, o munaficima. Ali, u svakom slučaju, šta se radi o munaficima i šta žele, ja ću vam samo pokazati na primjeru sure Bekare. Na tih nekoliko 13 ajeta koji opisuju njihov slučaj i njihovu opasnost. Poslušajte šta kažu ti ajeti o glavnim osobama, jer i danas su vrlo aktivni i vrlo zastupljeni. Kaže uzvišeni Allah dželešanuhu njima, u amine nas ima ljudi. Kažu mu fesiri, ovo je neka vrsta omalovažavanja njihovog. Znači, neće, toliko su mizerni da neće ni da ih imenuje. Ima nekih ljudi. Men yakunu amenna billahi wal yawmil akhir, koji govore vjerujemo u Allaha i u sudnji dan. Pazi, ovdje iz ovoga izlačimo njihovu rječitost. On neće da kažu samo mi smo vjernici. Ne, oni nabrajaju u šta oni vjeruju, a ne vjeruju ništa. Znači, pokušavajući da prikriju tu unutrašnju prazninu i nevjerovanje, oni su tako slatkoriječivi. Znači, neće samo rekli mi smo vjernici, nego mi vjerujemo u Allaha, vjerujemo u sudnji dan. Pa ti on počne nabrajati kako je on, kuda, šta. Uama hum bi mu'minin, ali oni nisu vjernici nikako. Ni u šta ne vjeruju. يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُ, varaju Allaha i vjernike. Zamislite to osjećaj. وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ, ali oni varaju samo sebe, a da to i ne znaju. فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ, u njihovim srcima je bolest. Bolest munafika je sumnja, a bolest grešnika je strast. I zato naši učenjaci kažu u ljudskom rodu postoji tri vrste srca u vjerskom smislu. Srce vjerničko koje se u Kur'anu naziva zdravo srce, je iman i dobra djela u njemu. Srce nevjerničko koje je mrtvo, nema u njemu života uopšte, u vjerskom smislu. I srce koje je bolesno. I dvije bolesti napadaju srce u vjerskom smislu. Sumnja, to je bolest munafika, evo ovdje se spominje. I strasti, to je bolest grešnika. Oni lete za svakim bludom, lete za svakom pijankom, lete za svakom kamatom, lete za svakim imetkom. To je bolest strasti. Ali ovo kod njih je bolest sumnji. Oni sumnjaju zaista u vjeru da li je istina ili nije. فَزَادَهُمُ اللَّهُ مَرَضًا, a Allah ih je kaznio time da im je povećao tu bolest. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, a njih čeka i bolna patnja, bima kanu je kdibun, jer su lagali da su vjernici. Da se oni samo bore sa svojom bolešću, to je sa sumnjama.
redu, čovjek sumnja, sumnja. Ali on ne samo to, nego još na to lažu da su oni vjernici i da su jaki vjernici. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُ فِي الْأَرْضِ Kada im se kaže nemojte nered na zemlji činiti. Šta znači nered na zemlji činiti? Kažu mu fesiri, širi širk, širi kufr i boli da se širi grijesi i nemoral među vjernicima. Vole da se šire grijesi i nemoral među vjernicima. I kad im se kaže nemojte to raditi, jer je vjernicima naređeno da naređuju dobro i odvraćaju od zla, kalu innama nahnu muslihun, mi popravljamo stanje. Tako treba da bude, to je bolje. Ela innahum humul mufsidun, zaista su oni pravi i najveći sijači nereda, onakin najješ korun, ali oni toga nisu svjesni. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ Kada im se kaže vjerujte kao što ljudi vjeruju, to jeste sahabi, vjerujte i vi kao ti ljudi. قَالُوا أَنُؤْمِنُوا كَمَا آمَنَ السُّفَهَا Zar da vjerujemo kao što vjeruju maloumnici? I to im je najčešća osobina. Vrijeđaju vjernike. Nijednu priliku ne iskoriste da ne pokažu koliko imaju pogan jezik. Kad su vjernici u pitanju. U današnje vrijeme, recimo, prvo za što se zakače, to je hidžab. Ona zamotana, umotana. Tako da je. Ili brada, zakači se za bradu. On je bradan i ovo. Neće da izabere neko fino ime ili tako nešto, što govori da ima mržnje unutra. Jer jezik je, kako kažu učenjaci, kao ona velika kašika, kutleča. On zagrabi samo što ima u srcu, nema šta. A oni u svakoj prilici pokazuju šta im je u srcu. Znači, nisu rekli, nećemo mi vjerovat kao što drugi ljudi vjeruju. On kaže, nećemo vjerovat kao što maloumnici vjeruju. Znači, ashabi zbog svoje vjere i imana su maloumnici za njih i tako vjernici do sudnjeg dana. Za njih su maloumnici, ne znaju oni to i oni su priprosti, zaostali i tako da. Ela innahum humus sufaha, neka znaju da su oni maloumnici, ali oni to ne znaju. Wa idha lakul ladina amanu, qalu amanna. A kada se sretnu sa vjernicima, kažu mi vjerujemo. وَإِذَا خَلَوْا إِلَا شَيَاطِينِهِمْ A kad se nas, a kad nas sami ostanu sa svojim šeitanima, šeitanima ovdje kažu mu fesiri, ne misli se na džine, nego na šeitane od nevjernika, jer oni su šurovali sa jevrijskim plemenima i sa mušicima u Mekki. Sve što se događalo u Medini, oni su pravili saveze u Mekki sa mušicima koji su ratovali protiv poslanika. E njih naziva šeitanima. Kalu ina mako, mi smo s vama. Mi se sa ovima samo izigravamo. Nismo mi s njima u pravom smislu. To im je najveća osobina. Kad su sa vjernicima, govore priču, čim odu sa drugima se sastanu, sve je protiv vjernika. I smijavanje i ostalo. Allahu jestezi u vjernika. Allah će ih kazniti time što će biti ismijani. وَيَمُدُّهُمْ فِي تُغْيَانِهِمْ يَمَهُونَ I pustiće ih da u svojoj zabludi lutaju kao da su slijepi. أُولَٰئِكَ الَّذِينَ اشْتَرَوُا الضَّلَالَةَ بِالْهُدَى To su oni koji su kupili zabludu uputom. Imali su uputu u rukama, poslanik donio Kur'an, oni su to prodali i uzeli zabludu. فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ I nije to donijelo nikakvu korist i nisu bili upućeni kad su tu trgovinu napravili. Znači, to su mladci. To su neke njihove najkarakterističnije osobine po kojima su poznati. Ko hoće da vidi kakvi su mladci u stvari, treba da vidi suru Etel. Znači, rezime ovoga što smo rekli večeras. Poslanik alejhi selam pravi džamiju,
da bi pravio, odgajao generaciju. To fali danas muslimanima. Ne odgajaju generacije koje bi vrijedile nešto. Nego rastu onako kao divlje bile koje nema težinu i nije puno vrijedno. I zato ga i reže i sjeće kako hoće. Zatim, usložnjava se društvo. Umjesto prostog društva u Mekke, vjernici, nevjernici i završena priča, dolazi sada zaraćena plemena koji su postali muslimani i treba ih izgraditi. Zatim dolazi sloj sljedbenika knjige, koji je veliki broj oko Medine. Zatim dolazi sloj munafika, s kojima je trebalo izaći na kraj. Jer s njima nisi mogu ići u otvoren sukob, jer kažu mi smo vjernici. A ovamo tajno rade sve protiv poslanika i protiv islama i protiv ashaba radi Allahu anhu. I prave saveze sa svima koji su protiv mušrici u Mekki i svi drugi na arapskom poluostrvu. A zašto? Vidjeli smo zašto su nastali. Samo zbog vlasti. Jer im se izbakla ta kraljevska stolca koji je ovaj očekivao, trebalo je to da bude, ali i on nije mogao smogao snage da to prelomi u sebi. I poslanik alejhiselatu vesselam je tog čovjeka trpio cijelo vrijeme boravka u Medini, čak mu je klanjao dženazu, čak i skinuo svoj ogrtač. Umoto, pa mu Omer kazao, Boži poslaniče, ti znaš ko je bio, kako možeš klanjati dženazu? Pa je kazao, ja mislim da ovako bolje. Dok nije došao ajet u suri Teube koji je zabranio klanjati munaficima dženazu. Vola takuma na kabri i ebedu. I nemoj na njihovim kabrima nikad više stati. Da učiš dobro. Ali on je imao dobrog sina koji je bio jedan fin vjernik. Ali o tome ćemo u narednim događajima, inša Allah, koji će doći, inša Allah, kasnije u Medinu.